Hvala, gospodine potpredsjedniče. Umjesto krivog navoda uvaženom kolegu Marinku, ako nije posao željeznica da uredi pružne prijelaze, šta misliš, Marinko, kad tu jedina srpska uredila? Ja, recimo, apsolutnu podršku ćete imati ako možete vi to da uredite. Pa nek ne radi svoj posao onaj ko treba da radi, nek rade političke stranke kako im se svidi. Čini se da para ima. Dakle, željeznice Republike Srpske sa intencijom da se promijene par odrednica, prije svega oko imovine željeznica u reorganizaciji, dalje pružni prilazi i regulisanje putničkog saobraćaja pod navodnicama velikim između željeznica i lokalnih zajednica. Ja sam, ministre, očekivao da ćemo mi ovdje raspravljati u izmjeni zakona o željeznicama u uvođenju voza Soko. Pa da to bude nešto napredno. Željeznice Republike Srpske potpuni nazadak. Republike Srpske, vjerujte da su željeznice Srpske potpuno ogledalo vlast. Ili bolje reći, kakvi su nam putnički vagoni, ista je vlast. Vjerna slika i prilika vlasti. Pa vi nama doneste ovdje sliku putničkog vagona, volj s polja, volj iznutra, pa da pored tog stavimo sliku vas iz vlade i vlasti. Ja se dobro sjećam kad sam došao ovdje u prvom mandatu mog poslaničkog rada, da sam imao prijava iz željeznica Republike Srpske od toga kako ima višak zaposlenih. Kako se primaju kuvarice, frizerke, popovi i tako dalje u željeznice Srpske, a sve osim struke. I kad mi ustanemo ovdje i navalimo, bio ovdje jedan dobar momak iza mene sjedio u željeznicama Republike Srpske, iza mene sjedio pa je često se javljao o problemu željeznica Republike Srpske, žao mi je što nije trenutno tu, pa da on malo ustane i da kaže kako je to izgledalo. Pa kad mi kažemo tamo ima 1000 ljudi viška zaposlenih nepotrebno, on kaže, ma vi pojma nemate. Pa ja kad kažem, moj komšija u jednoj javnoj nabavci ponudi boje neke ženicama, ne znam gdje su trebali da koristi, on kaže njemu, prihvataj me tvoju cijenu, direktor. Ali ja hoću 50.000 maraka, a komšija je dao ponudu možda 3-4.000 maraka zaradi. Znači, kako što ti hoćeš od mene da ja tebe dam, ja tebe izdržavam, jesi socijalni slučaj. Jel to i danas tako? Pa mi kažu u magazinima željeznica Republike Srpske je bila jedna gospođa u tadašnjem DNS-u, sad je trenutno u Jedinoj Srpskoj, pa zato ja kažem, pošto je snabdijeva željeznice, neka Jedina Srpska pokrpi prelaze, brate moj mili. A vidim da vi iz Ujedinjene Srpske mislite da ne moraju to željeznice uraditi. Ko treba to da uradi? Znate li vi, gospodine Marinko, koliko je grant željeznica Republike Srpske na godišnjem nivou? 25 miliona maraka. Znate li vi da su željeznice Republike Srpske meni u transportu roba konkurencija, a da ja njima plaćam doprinose za željeznice Republike Srpske? Da bi neko tamo držao 1000 radnika viška i da bi primao kuvarice, frizerke i tako dalje u radni odnos. Znate li da se još uvijek punije kancelarije u željeznicama Republike Srpske nego vagoni? Znate li da željeznice Srpske transportuju robu za Zenicu bez vaganja robe? Ko se ugrađuje u taj teret? A znate kako sam to saznao? Zatražim ponudu da pošaljem neku robu za Tursku u željeznicama Republike Srpske. I direktor mene pita kako ćemo vagati. Ja kažem, imam ja vagu. Imaš ti vagonsku? A kaže, nemam. I nema ni dan danas. Stevo priča tu nešto o željeznicama Republike Srpske. Njegova firma u kojoj radi zatraži ponudu od željeznica Republike Srpske da dovezu 1000 tona robe do Modriče iz Ploča. Stevo, jeste dobili tu ponudu? Niste. Koja je željeznica Republike Srpske, kakva vas nije sramota da to propalo u preduzeće, leglo kriminala i korupcije dugogodišnje, ili ne prodate, ili ne poklonete, dajte prestanite da mi nosimo lopovluke na svojim leđima, privrednici, građani Republike Srpske.
Da li je tačno da kad se Željeznice Republike Srpske sa garancijom vlade Republike Srpske zadužile kod Evropske banke 100 miliona maraka za reorganizaciju Željeznica Republike Srpske? Da li je tačno, uzmite stenograme, kad su nadležni ministri i direktori i tako dalje pričali o tome kako to sve rešava? Sve probleme Željeznica Republike Srpske rešava. Jesu li riješeni ministri svi problemi Željeznica Republike Srpske? Nisu. Nema tamo putničkog saobraćaja, nema tamo Soko. Soko ide od Beograda do Novog Sada, atrakcija, putnici, jeftine cijene putuju između dva velika grada u Srbiji, produži se do Budimpešte i produži se do Niša i tako dalje. Šta hoću da kažem, nemam ništa protiv ministra izmjena zakona o ženci. Ali imam protiv toga što vi na mjesta direktora i rukovodećih ljudi postavljate ljude koji su korumpirani, koji gledaju samo sebe i ništa drugo. I druga stvar, ministre, uz dužno poštovanje, vi nama ovdje, vlada, svi koji ste ispred mene, odgovorite, mogu li željeznice egzistirati na pozitivnoj nuli ili ne mogu? Kome treba preuzeće i kome će stalno donirati? Ne mogu nam poslovati pozitivno šume srpske, zato što ja kažem i ministar korektno, nema ga tu, hvala mu, što priznaje da je cijena drvnog sortimenta u šumama Republike Srpske duplo niža nego na tržištu. I što vi hoćete? Šta hoćete? Ko je odgovoran? Opozicija je odgovorna zato što neko pljačka na stotne miliona maraka u šumama Republike Srpske. I što ona iz federacije kad dolazi da tovari i klade najkvalitetniji u Republici Srpskoj kaže ja ne mogu doći na tovar ako nisam donio na blatobran kamiona. Što to radite? Jel tako je u željeznicama Republike Srpske? Ko se ugrađuje u transport željeznica Republike Srpske? Ja znam da se ugrađuje između Prijedora i Zenci. Ko? Evo ja ne bih rekao da se sve Dodik ugrađuje. A siguran sam da se i vi ministre ugrađujete. Da li vama kao ministru stalo da uredite stanje u javnom preduzeću ili ne? Tamo je raspad sistema, jeste vi svjesni? Ja vas molim, ministar sljedeći put, kad bude bilo kakva izmjena zakona o željeznicama, doneste najljepši vagon putnički željeznica Republike Srpske, da vidimo kakav je taj vagon, ja vam kažem da potpuno ste isti vi iz vlasti. A vi najljepši doneste. Ja priznajem, ako doneste najljepši vagon, ako imalo liči na vagon Soko, voza između Novog Sada i Beograda, priznajem da ste najbolji i najljepši. Znate li vi na šta to liči? Željeznice Republike Srpske jednako sramota Republike Srpske. Željeznice Republike Srpske jednako original kopija vlasti Republike Srpske. Željeznice Republike Srpske jednako više decenijski kriminal u željeznicama Republike Srpske. Je li tako? Je li tako to? Ministar, jeste vi zadovoljni sa pružnim prelazima na željeznicama Republike Srpske? Jeste li zadovoljni? Hoćete da vam mislikamo da donesu, ne provociram vas, prelazite te prelaze. Jeste li da nas to liči? U kojoj brzini možete prijeći vozlom danas prelaz saobraćajni, putni preko pruge željeznice Republike Srpske? U kojoj brzini? Koja? Evo, vi me recite, da li je to 2 km, 5, 40? A znate kolika je norma na zapadu? 60, 80 km. Otvoreno zeleno svjetlo, pucaš, ide, svoži sve, ravno kao ravna ploha. Vrlo ste neodgovorni prema tom javnom preduzeću, štitite kriminal u tom javnom preduzeću, ne možete dovesti ljude koji će se kanti kriminala, koji će imati domaćinski odnos u željeznicama Republike Srpske i koji će željeznice Republike Srpske dovesti na pozitivnu nulu. Pa da kažem uslovno i da taj grant od 25 miliona maraka popuni tu pozitivnu nulu, pa da kažem da i mi kojima su željeznice Republike Srpske konkurencija damo te doprinose, šta još treba? Šta još treba da mi iz privrede i građana Republike Srpske, vlada Republike Srpske, izdvaja za željeznice Republike Srpske, da željeznice Republike Srpske posluju pozitivno? Ne mogu poslovati pozitivno. Glavni posao željeznica Republike Srpske je transport rude iz Prijedora za Zenicu. Ako ne mogu željeznice Republike Srpske organizovati transport rude iz Prijedora za Zenicu, iznajmite, brate, vozove, iznajmite pruge, dogovorite nivo održavanja i nek to radi.
Nemojte sve da radite na štetu građana Republike Srpske. Željeznice Republike Srpske je tipičan štetočina. Više decenijski građanima Republike Srpske. I smatram sve ovo kad govorim da imam pravo, ako ništa drugo, zbog toga što ste mi ubjeđivali godinama ovde da tamo nema 1000 radnika viška. Što ste otpuštali ako nema? Hoćete li da nađem stenograme vaših prethodnika koji tvrde za klub poslanika? Može. Dakle, da vam nađem stenograme u kojime vi tvrdite da tamo nema viška zaposlenih. Što ste otpuštali 1000? Preko 1000 je viška u šumama Srpske. Jeste svjesni toga? Evo ima predstavnik Ministarstvo poljoprivrede za šume srpske. Preko 1000 viška. Više od 10 godina vučete preko 1000 viška zaposlenih u šumama Republike Srpske. Jel' tako? Preko 1000. Šta ste uradili? Ko vama daje za pravo da vodite tako nedomaćinski odnos? Dokle će građani plaćati vašu korupciju stranačku, političku u Republike Srpskoj? Kod vas, kako ko zasjedne u javno prezeće, svojata ga stranka. Ako sjedne socijalista, to je prezeće socijalista, ako sjedne, mada otma im SNSD, nemojte se ljuti vi, gospodine Đokiću, znam gdje god vaš zasjednu, da uvijek ima pratnja nad glavom neko iz SNSD-a, da vaši ne mogu odnijeti ono što se nosi u SNSD. Jo, to tako, hoćete i mene i prezimena. Znam tačno da je tako. Sjednu vam na glavu, i ako naiđu na vašeg direktora, ministra iz iskustva, govorim, ako hoćete ime i prezime, čovjeka koji je častan, pa mu poture nešto i podvale, pa ga smijenu, samo da njima ne budu spriječeni da pljačkaju ono što pljačkaju. Dakle, tako je žen sam Republike Srpske. Ministre, nije se odnosilo na vas, vi ste i moj ministar, vi ste i moja vlada, radite domaćinski, to što radite ne valja, ta vi vlada, vlast Republike Srpske, liči na najljepši vagon za transport putnika u željeznicama Republike Srpske. A vi pogledajte na što to liči. Hvala, zadržavam pravo za klub.